Na oraničnim poljima u Srbiji privode se kraju poslovi na ubiranju ovogodišnjeg roda, a krenula je i nova proizvodnja sa jesenjom setvom. Vreme je da se sumiraju rezultati u ostvarenoj proizvodnji u ovoj godini i istaknu ko su najbolji i najuspešniji u tom pravcu i da je akcija najdomaćinu Srbiji. Akcija obuhvata stočarstvo, ratarstvo, voćarstvo, povrtarstvo i organsku proizvodnju, a svako poljoprivredno gazdinstvo koje se osjeća kao najbolje u svom sektoru ima priliku da se takmiči za prestižne nagrade. Projekat Najdomaćin 2023. podržan je od strane Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, Privredne komore Srbije, a partner je i dnevni list Blic koji će kroz seriju tekstova ukazivati na važnost poljoprivrede u našoj zemlji. U ukupnom nagradnom fondu je 7 miliona dinara, a glavna nagrada za najdomaćina Srbije iznosi 2 miliona. Pored toga biće dodeljeno i 10 nagrada za pobednike od svakoj od 5 kategorija u iznosu od 500.000. Najboljih 100 poljoprivrednih gazdinstava biće izabrano prema strogo definisanom kriterijumu, a nakon čega će žiri izabrati 10 najboljih među njima i proglasiti do kraja godine.